Poštovani gledaoci i poljoprivredni proizvođači, dobrodošli u Zelenu prognozu. Informacije koje smo danas pripremili biće korisne vama koji se bavite proizvodnjom krušaka. Govorit ćemo o običnoj kruškinoj buvi, a daćemo vam, kao što ste navikli, savjet kako da zaštitite zasade. U Vojvodini najzastupljenija sorta krušaka, viljamovka, nalazi se u fazi početka sazrevanja, dok su ranije sorte poput butire i karmen u procesu berbe. Obična kruškina buva je najčešće štetočina kruške. U našim proizvodnim uslovima razvija 5 generacija godišnje. Larve se hrane sisajući sokove biljaka, a štetne su u svih 5 larvenih stadijuma. Višak hrane izbacuju u vidu medne rose na kojoj se naseljava gljiva čađavica. Napadnuti biljni delovi postaju crni, a plodovi gube tržišnu vrednost. U krušicima se registruje prisustvo odraslih jedinki, jaja i larvi, a najbrojnije su larve u mlađem razvojnom stadijumu. U toku je piljenje larvi treće letnje generacije obične kruškine buve. Sada nikako ne bi trebalo da dozvolite dalji razvoj larvi, lučenje medne rose i naseljavanje gljive čađavice na lastarima i plodovima kruške. U krušicima u kojima je berba u toku ne preporučuje se da sprovodite hemijske mere zaštite. U ostalim zasadima neophodno je da primenite neki od registrovanih insekticida. Prilikom primene preparata obavezno vodite računa o karenci koja je za registrovane preparate data u tabeli. Uz insekticide preporučuje se da primenite i okvašivače koji razlažu mednu rosu i pojačavaju delovanje insekticida. Ovim savjetom završavamo današnje izdanje Zelene prognoze. Ukoliko želite da saznate više detalja, posetite sajt Prognozno-izveštajne službe zaštite bilja Vojvodine. Želimo vam uspešnu zaštitu poljoprivredne proizvodnje. Do skorog viđenja, svako dobro! Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo u 2015. godini opredelio je 985 miliona dinara bespovratnih sredstava za investicije u poljoprivredi namenjenih registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Za nabavku konstrukcija i opreme za biljnu proizvodnju u zaštićenom prostoru raspisan je konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za sufinansiranje. Konstrukcije za plastenike, višegodišnjih, višeslojnih folija za pokrivanje plastenika, folija za senčenje i sprečavanje gubitka toplote, mreža za senčenje objekta, sistema za navodnjavanje kap po kap, instrumenta za merenje nivoa ugljen dioksida, vlage, temperature substrata i vazduha i sistema za zagrevanje. Bespovratna sredstva dodeljuju se u iznosu do 50% od ukupne vrednosti investicije, odnosno vrednosti opreme. Maksimalan iznos po jednoj prijavi može biti do 1.500.000 dinara. Pravo na korišćenje imaju fizička lica nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Konkurs je otvoren do utroška sredstava zaključno sa 30. septembrom 2015. godine. Pratite naše konkurse.